Sačuvana je privreda, monetarna, finansijska stabilnost, kurs, devizne rezerve su na najvišem nivou koji do sada unazad 20 godina. Tako da su rezultati po meni i kao ekonomisti i kao predsjedniku Privredne komore izuzetno značajni, što sve ide u pozitivnom, da kažem, smeru. I očekujem u narednoj godini, koja će takođe biti teška, od koje svi ovi uslovi i ovi trendovi koji su pozitivni, ukoliko se situacija od koje mi ne možemo da utičemo promeni, odnosno ukoliko ostanu da uslovi budu stabilniji, mi ćemo ići sigurno ka još boljim rezultatima.